Dobar dan, deco. Evo nas na još jednom času matematike. Za današnji čas pripremite trouglove i olovku. Hajde da krenemo. Šta vidite na ovoj slici? Na ovoj slici vidite jedan trougao. Otkud znamo da je to trougao? Hajde da prebrojimo uglove. 1, 2, 3. Znači ima 3 ugla. Hajde da označimo ovaj trougao. A, B i C. Šta mislite? Da li je samo ovo trougao? A, B, C? Ne. Trougao predstavlja i ova površina koja je ograničena sa ovom izlomljenom zatvorenom linijom. Znači figura koja je ograničena zatvorenom izlomljenom linijom od 3 duži naziva se trougao. Hajde da vidimo koji su to elementi ovog trougla. Prvo, to su temena A, B, C. Znači ima 3 temena. Dalje, da vidimo stranice. Stranice su A, B, B, C i C, A. Znači trougao ima i 3 stranice. I rekli smo da ima 3 ugla. Prvi ugao je C, A, B, drugi ugao je A, B, C i treći ugao je B, C, A. Ovo plavo što vidite, ovo predstavlja unutrašnjost trougla. Znači sve što se nalazi unutar ove izlomljene zatvorene linije predstavlja unutrašnjost trougla. Sve ono što je izvan ove izlomljene zatvorene linije predstavlja spoljašnjost. Da vidimo kako obeležavamo ove trouglove. Obeležavamo tako što nacrtamo jedan mali trougao i napišemo temena. I čitamo trougao A, B, C. Ovo ćete prepisati u vašu svesku. Možemo dalje. Da vidimo šta se nalazi ovde. Ovde imamo 3 trougla. Da li se oni razlikuju? Razlikuju se. I po boji, ali se razlikuju i po još nečemu. Prvi trougao je A, B, C. Primećujete da je ovo ovde prav ugao. Hajde da proverimo. Da, to je prav ugao. Znači, trougao koji ima prav ugao naziva se pravougli trougao. Trougao može da ima samo jedan prav ugao i više ne može. Da vidimo dalje. Sljedeći trougao je OPR. Da proverimo njegove uglove. Ovaj ugao vidimo da je manji od pravog, znači to je oštar ugao. Da vidimo sljedeći ugao. I ovaj ugao je oštar ugao. I ovaj ugao je oštar ugao. Šta primećujemo? Da na ovom crnom trouglu imamo sve oštre uglove. Takav trougao se naziva oštrougli trougao. Znači, sama reč oštrougli kaže da su svi uglovi oštri. Kada posmatramo ovaj zeleni trougao, MNL, odmah primećujemo da on ima jedan tup ugao. Jel tako? Znači, ovo je ugao MNL. I on je veći od pravog, znači da je to tup ugao. Ovakav trougao koji ima tup ugao naziva se tupougli trougao. Znači, tupougli trougao je trougao koji ima tup ugao. Normalno. I svaki trougao može da ima samo jedan tup ugao. Možemo dalje. Imamo još jednu sliku na kojoj se nalaze 3 trougla. Takođe se razlikuju ne samo po boji, već još po nečemu. Da vidimo po čemu. Hajde da vidimo. Prvo da izmerimo dužinu ove stranice. Ona iznosi 12 cm. Da izmerimo dužinu druge stranice. I druga stranica je 12 cm. Hajde da izmerimo dužinu treće stranice. Takođe 12 cm. Ako ove stranice obeležimo sa A, znači i drugu stranicu moramo da obeležimo sa A i treću stranicu. Ovakav trougao gde su nam sve stranice jednake dužine
naziva se jednakostranični trougao, znači jednake stranice. Sama reč kaže jednakostranični trougao. Preći ćemo sad na ovaj zeleni trougao. Hajde da izmerimo njegove stranice. Dužina jedne stranice je 11 cm. Dužina druge stranice je takođe 11 cm. Vidimo da ova treća stranica nije 11 cm, ona je 75 mm. Znači, ako ove stranice označimo sa A, ovu stranicu sa A, onda ćemo i ovu stranicu da označimo sa A, pošto su one iste dužine. I ovu treću stranicu označit ćemo sa B. Ovakav trougao koji ima dve stranice jednake dužine naziva se jednakokraki trougao. Znači, trougao koji ima dve jednake stranice je jednakokraki trougao. Idemo na ovaj treći crveni trougao. Hajde da izmerimo njegove stranice. Njegova stranica je 9 cm. Da vidimo druga stranica. Druga stranica je 7 cm. I treća stranica nam je 13 cm. Šta smo videli? Ovaj crveni trougao ima sve različite stranice. Pa ako ovu stranicu označimo sa A, ovu ćemo označiti sa B i ovu treću stranicu moramo da označimo sa C. Šta primećujemo? A, B, C. Sve stranice su različite dužine. Ovakav trougao, kod koga su sve stranice različite dužine, nazivamo nejednakostranični trougao. Znači, trougao kod koga su sve stranice različite dužine nazivamo nejednakostranični trougao. Nadam se da vam je ovo bilo jasno. Znači, sama reč jednakostranični znači da ima jednake stranice. Jednakokraki da ima dve iste stranice. Ovo posmatrajte kao krake ugla i setite se da je to jednakokraki trougao. I trougao kod koga su sve stranice različite dužine naziva se nejednakostranični trougao. Mi se vidimo sledećeg časa gde ćemo crtati ove trouglove sa trouglom i sa šesterom. Doviđenja!